Da ih slikam. Opa. Kako se zoveš, mali? Sava. Kako? Sava. Ti kako se zoveš? Janko. Ti kako se zoveš? Janko. Kako? Janko. Bravo, Janko. Ti mali, kako se zoveš? Bogdan. Bogdan. A ti kako beš? Krećemo. Idemo zuzni poziciju. Marko. Idemo zuzni poziciju. Raširi se. Hajmo igraj. Ajmo nazad, pareni!